Dobar dan svima. Evo, prije svega, opet bih vam se u ime kluba Mosta htio zahvaliti na ovako velikom broju što ste se odazvali. Ovu preskonferenciju smo sazvali iz razloga što, evo, vidjeli smo i sami rasplet preko vikenda, da je premijer konačno odlučio zamijeniti svoga štićenika i svoga doajena Franu Barbarića zbog ilegalno izgrađene vile na Hvaru. Međutim, ta priča, sam Hvar, dakle, ima još dodatnu drugu stavku samog problema. Dakle, jedno jest zapravo da je to ilegalno izgrađena vila, ali s druge strane, ta vila je izgrađena sa našim novcem. I to sada istražuje DORH, dakle, svi dokumenti su poslani nadležnim institucijama, jer na kraju dana je to i obveza svakog od nas da svako od tih dokumenata pošaljemo, dakle, nadležnim institucijama koje to istražuju, i DORH na županijskoj razini to istražuje. O čemu se radi? Dakle, ovdje imam izlist, dakle, HEP-a, koji je zapravo Frane Barbarić isplaćivao svim, dakle, općinama, dakle, određenim društvima, dakle, ono što je on sam izabrao da će on financirati. Vama za informaciju, dakle, i ovdje je ključna stvar, dakle, on je financirao turističku zajednicu Jelse i općinu Jelse. I onda se postavlja pitanje, zbog čega si ti tako lukrativno nagrađivao općinu Jelsu, i je li to možda zbog toga da ti načelnik Peronja omogući da sa financiranjem dokumentacije se tebi izgradi vila preko lokalnog HEP-ovog kooperanta Metkiora Čurina. Dakle, ovdje se točno vidi, dakle, pod broj 1, da je Frane Barbarić uplaćivao općini Jelsi. Mi imamo izliste do kraja 2020. godine, dakle, te uplate su vrlo vjerojatno išle i kasnije. Dakle, to je sve naš novac. I problem je u tome bio, dakle, sad vama za informaciju, internim politikama je Frane Barbarić sebi osigurao da može isplaćivati donacije i sponzorstva do 100.000 kuna bez dozvole i odobrenja uprave. Ponavljam, do 100.000 kuna je Frane Barbarić isplaćivao donacije i sponzorstva bez dozvole uprave. Te kada se sumiraju, zapravo, mi govorimo o donacijama i sponzorstvima koji su u iznosu od nekoliko desetaka milijuna kuna. Dakle, postavlja se pitanje na temelju čega si ti trošio na takav način naš novac, pogotovo, recimo, nagrađivati takvu jednu turističku zajednicu i općinu Jelsa koja je lukrativna, jer to je jedna od najposjećenijih, zapravo, to je najposjećenije mjesto na Jadranu, koje turisti posjećuju, dakle, oni imaju svoje komunalne doprinose i tako dalje, i ta lokalna zajednica živi i bez tih naknada koje je isplaćivao Barbarić. Dakle, HEP kao takav je monopolist i mi ne vidimo zbog čega je tom tiraninu, možemo to slobodno tako reći, dana takva bila vlast, da on može bez ikakvih provjera na takav način dijeliti šakom i kapom naše novce. Druga stvar, kada je isplaćivao u općinu Jelsa, dakle, načelnik Peronja, to je isto pod istragama, jest financirao, dakle, dokumentaciju, a nije smio, Metkioru Čurinu za kabliranje. Dakle, to je drugi dio problema, gdje je upravo HEP s našim novcima nekoliko milijuna kuna platio HEP-ovom kooperantu kabliranje, dakle, to je sa one žile kucavice na Hvaru, glavna cesta, spuštanje kabela u malu uvalu gdje postoji svega nekoliko kuća, što je inače izrazito skupo, i na taj način je isfinancirao zapravo HEP, dakle, to kabliranje, a za protu uslugu je isti taj Metkior Čurin izgradio ovu vilu koju smo danas dotaknuli i zbog koje je Frane Barbarić smijenjen. Druga točka što bismo htjeli dotaknuti, ne bismo voljeli da u epilogu ove cijele situacije oko Frane Barbarića, da ga vidimo sad na nekakvim direktorskim pozicijama unutar HEP-a, da ga se sad bogato nagradi da bude nekakav direktor u smjeni ili, ne daj Bože, da postane nekakav saborski zastupnik u sljedećem mandatu. Dakle, ono što tražimo jest kompletno izuzimanje bilo kakvih ovlasti Frani Barbariću i bez ikakvih isplata tih otpremnina. Da ne bi sad to bile nekakve lukrativne otpremnine čovjeku koji je s našim novcima izgradio sebi vilu na Hvaru, koji će sad morati rušiti ni manje ni više nego s našim novcima. Dakle, želimo da se to istraži do kraja, da Frane Barbarić, da se taj proces do kraja izvede i privede kraju i da vrati taj novac kojim je zapravo izgrađena ta vila. To je sve naš novac i želimo ga nazad. Ne želimo nikakve nagrade u smislu sada šutnje i da ga se sad stavi na određene pozicije, nego da se stvarno sukladno
svim financijskim makinacijama, odnosno akrobacijama što je taj čovjek radio kroz HEP, da ga se makne i da to bude odgovor, odnosno signal cijelom društvu da ne želimo više tako živjeti i ne želimo takve tehnomenadžere koji će biti povezani na vladu, da im se samom činjenicom da ti premijer drži leđa, da ti možeš raditi što god hoćeš. Vama za informaciju, taj čovjek je u svom mandatu potjerao sve jednog važnog i sposobnog inženjera iz kompanije, pogotovo one osobe koje su se usudile legalnim putem i legitimnim putem prijaviti za upravu kompanije. Njima se najviše osvećivo i te su osobe najviše morale napuštati kompaniju. Kako ćemo mi taj razvoj kasnije razvijati u kompaniji, to je sad veliki, veliki upitnik, jer taj čovjek iza sebe ostavlja veliku pustopoljinu. Dakle, dotaknuli smo otpremnine, dotaknuli smo da ne želimo da ostane opet u kompaniji, pa da se onda kasnije opet revitalizira kroz neku od funkcija. Treća stvar, dakle, Vila na Hvaru, nažalost, je samo jedan mali brijeg sante leda koji se veže na Franu Barbarića. I žalosno je da je on bio smijenjen samo zbog Vile na Hvaru. Dakle, mi ćemo se dotaknuti, dakle, njegovih afera s plinom. Prva afera s plinom je bila još prije dvije godine, mislim, kada je o tome hrabro pisala gospođa Klancir, kada je dotaknula da se rušio natječaj bio i da je u drugom krugu, dakle, odabran Pavo Vujnovac sa skupljom ponudom plina, da bi na kraju dana, sutradan, se HEP morao ići zaduživati kod države i kod komercijalnih banaka kako bi nadoknadio gubitke tih povećanih zapravo nabava plina koje je kupio kod Pave Vujnovca. Druga afera je afera plin za 1 cent. I ne možemo pobjeći samo tako od te afere. Ta afera nema svoj epilog. Jedna od najvažnijih karika te afere je upravo Frane Barbarić, zajedno sa Plenkovićom i zajedno opet sa Pavom Vujnovcem, koji su svi zajedno bili unutar kriznog tima, koji su zajedno donosili odluke, odnosno nacrte i direktive, kojima se onda određivalo na koji način će se kanalizirati plin koji je dolazio iz INA-e. Da bi u istom tom kriznu bio Pavo Vujnovac, isti taj Frane Barbarić koji je smijenjen i na kraju dana, u finalu tog procesa, taj isti plin dočekuje Pavo Vujnovac, koji se sad, evo, proglašava gospodarstvenikom godine. Možeš misliti, kolektivizirati svoje troškove, a privatizirati dobit i onda doći na naslovnice i reći kako si ti uspješan poduzetnik. Pa tak svatko može voditi kompaniju. Mislim, od države, država ti plaće troškove, a ti privatiziraš dobit. I onda ideš u naslovnice kako si ti super i uspješan menadžer. Prema tome, dakle, ta afera nema svoj epilog, ta afera dolazi do samog ureda predsjednika vlade, koji je asistirao Pavi Vujnovcu na, što smo dokazali i dokazivali, da na kraju cijelog tog procesa Pavo Vujnovac dočeka taj plin i onda s tim novcima sada se kupuje Fortenova. I treća afera, dakle, i o tom smo govorili, kako su zbog termoelektrane koja još nije dovršena, bile pod krinkom termoelektrane, bile naručivane ogromne količine plina, koje je Frane Barbarić onda kanalizirao, dakle, u termoelektrane, i s tim velikim količinama plina se proizvodila električna energija, što je čudnovato, s obzirom da je prvih 6 mjeseci 2023. godine su bili obilježeni sa velikim padalinama. I električna energija se komotno mogla proizvoditi sa najjeftinijim zapravo izvorom, a to je zapravo hidro. Ne samo Barbarić, mi želimo smjenu i Šambića. Šambić je, dakle, čovjek, član uprave, kojem je Pavo Vujnovac prodao jeftinije stan. I sad nitko više ne govori o tome. Želimo istrage o Sprčiću, dakle, članu uprave koji je bio nadležan za kupovinu energenata, tako se preziva čovjek. Dakle, za energenate kupovali su električne energije šakom i kapom, na isti ovakav način kao što su se dijelile donacije, na isti takav način su se zapravo kupovali energenti, i Sprčići, Šambići, Frani Barbarići i tako dalje, su vam glavni ljudi zbog čega mi nemamo svoja postrojenja, ponavljam, znači, to su glavni ljudi zbog kojih mi nemamo svoja postrojenja koja će proizvoditi električnu energiju. Zašto je plin važan? Plin je važan iz razloga što Hrvatska elektroprivreda, ko što i sam naziv govori, nije glavni i core business plin, nego električna energija. A on, HEP kao takav, sa Franom Barbarićem kao glavnom ulogom,
je bio iskorištavan kako bi se preko HEP-a radile malverzacije preko plina koje onda u svim procesima, kao što smo vidjeli, dočekivao pod navodnicima potencijalni gospodarstvenik godine, a to je Pavo Vujnovac. I mislimo da bi to s time trebalo prestati. Mi smo već najavili, dakle, da Gazprom ima ogromnu arbitražu, dakle, to je nekoliko milijardi eura protiv isto tog PPD-a. Tražili smo isto tako kolika su dugovanja državnih poduzeća, kao što je HEP, upravo to što je Barbarić radio, dakle, te sve financijske malverzacije. Dakle, koliko je HEP dužan prema prvom plinarskom društvu, jer ako Gazprom dobije arbitražu, a to će se sve događati kroz sljedeću godinu, jer su već odabrani suci za arbitražu, dakle, ukoliko se ne naplati od PPD-a, dakle, prvo što se radi u tim trgovačkim odnosima, je da sjedneš na potraživanje od kupaca, a to su lokalna poduzeća. I onda postavljamo pitanje zašto bi građani plaćali potraživanja prema Gazpromu. To je ono što nas interesira. I na samom kraju, ono što smo rekli još za vrijeme afere Plin za 1 cent. Ovo je početak kraja Andreja Plenkovića, s obzirom da je on glavni i odgovoran i za postavljanje Frane Barbarića, koga je branio i sad ga pod krinkom afere njegove vile, što jest afera, ali nije najvažnija, zapravo i najmanja od svega, s obzirom da se nemilice da se krao plin, nemilice su se preko brojila izvlačili novci, dokazali smo preko firme kao što je Ekonerg da se i tamo izvlačio novac, a sve to mi plaćamo iz proračuna Republike Hrvatske. Dakle, ovo je samo početak, to je ono što smo najavili, razbili smo hvarski kartel na proste faktore i sad je sve jasno. Razbili smo i Franu Barbarića, Katičić koji stoji iza toga svega, Plenković koji je to sve odobravao, dakle sve te cirkuse koji su se događali iza scene. Pokazali smo šta se događalo na lokalnoj sredini i ne želimo više da se takve malverzacije događaju u našim najvažnijim kompanijama, jer mi moramo štititi interese naših građana, a to je prije svega proračun koji je narastao 4 puta više nego što raste BDP naše Hrvatske.